Dečak ubica Kosta Kecmanović, 14, koji je 3. maja počinio masakr u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, kada je usmrtio 9 učenika i radnika obezbeđenja Dragana Vlahovića, nalazi se na veštačenju u klinici za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu. Kako mediji saznaju, on je lekarima ispričao sve o svojim snovima. Kako smo ranije pisali saznanja izvora iz klinike u kojoj se Kosta nalazi, dečak gotovo svake noći sanja kako drži telefon u rukama, a sada otkrivamo šta bi to moglo da doznači po rečima psihologa. Dečak je opterećen tehnologijom i najveći mu je problem što sada kada je zatvoren nije mu dostupan telefon i kompjuter. Toliko je opterećen društvenim mrežama igranjem igrica da bukvalno sanja kako drži telefon, rekao je izvor iz klinike u kojoj se Kosta leči. Dečak ne pita ni za svoju porodicu, a više puta je pitao da dobije pristup kompjuteru. I ranije je divljao kada bi mu rekli da ne mogu da mu obezbede kompjuter i telefon. Više puta je tražio da bar igra igrice. Psiholog Snežana Repac otkriva kakav značaj mogu imati ovakvi snovi i šta kaže nauka o zavisnosti i opterećenosti tehnologijom. Kada je u pitanju ovakva situacija, njegov svijet je negdje u telefonu, u tehnologiji uopšte. Praktično, kada se odvoji od njega, odnosno od tog životnog izvora, kao što je telefon, onda takva osoba to teško podnosi. Što je veći zavisnik, onda je ta tenzija za njega mnogo jača. Snežana Repac ističe da su ovakvi snovi individualni, međutim može se slobodno reći da predstavljaju simbol otuđenja i slobode istovremeno. U suštini, osoba koja je pritvorena ne zna šta joj teže pada, to što je lišena slobode ili telefona. Praktično posmatrano, telefon jeste sloboda, a ukoliko se jave snovi o tome individualno šta za koga znači, a u suštini to je simbol otuđenja i simbol slobode. Tačnije, istovremeno simbol slobode i otuđenja 2 u 1, kontradiktorni simbol. Individualno je šta za njega to znači, u kakvom ga stanju sanja, to zavisi od njega. Vjerovatno za njega znači rješenje problema, izlaz, svjetlo na kraju tunela. Što se kaže, smrtno važan objekat za takvu osobu, zaključuje Repac. Kosta Kecmanović je 3. maja u 8.40 u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar sa vrata usmrtio čuvara Dragana Vlahovića i 3 učenice u holu. Krvavi pir je nastavio u kabinetu za istoriju gdje je pucao na svoje drugove i nastavnicu. Tada je ubio 6 dece, a 5 i nastavnicu Tatjanu Stevanović ranio. Nakon masakra, Kosta Kecmanović je izašao u dvorište škole, pozvao policiju da se prijavi. A da je planirao svoj zločin, bilo je odmah jasno nakon što je odložio oružje, izvadio šaržere i iz istog, kako ga policija ne bi likvidirala. Kasnije pretresom njegovih stvari nađen spisak učenika koje je planirao da likvidira i nacrt škole. Pretragom njegovog kompjutera saznalo se da je istraživao da li može biti kažnjen, ali interesovao se za masakre u školima u svijetu.